Pozdrav svima, ja sam Marin Zovko iz Zagreba, entuzijast za outdoor lifestyle životom. Prošle godine sam prepješačio Croatia Long Distance Trail i Via Adriatiku, od Iloka preko Svetog Martina na Muri do Savudrije, skroz do krajnjeg juga Hrvatske, do Prevlake. Tim putem se rodila želja i ideja da nastavim iz Prevlake dalje. Kako sam prošle godine prepješačio i popeo sve hrvatske kopnene planine, tako sam dobio želju preći naše morske planine. A istraživanje je pokazalo da imamo svega 20 otoka koji imaju nadmorsku visinu od 200 metara, veću od 200 metara, pa sam odlučio krenuti tamo gdje sam prošle godine završio, u Prevlaci prema Savudri, zakačiti naših 20 otoka koji su veći od 200 metara i popis te vrhove. Dakle, plan je bio u 50 dana proći od Prevlake do Savudrije. 50. dan, malo sam se preračunao što se tiče vremena, jer sve to iziskuje puno više od 50 dana. 50. dan sam došao do Osora na Cresu i bio sam prisiljen napraviti 4 tjedna pauzu i evo, prije 6 dana sam krenuo dalje iz Osora. Evo, tu sam trenutno u Fažani i još je 3-4 dana ostalo do kraja. Kako sam totalni amater u ovom prijevoznom sredstvu, kajak što se zove, iskustvo je moje nula bilo do samog početka. Sve što sam naučio, naučio sam putem. Bilo je teško, nije bilo lagano. Jednostavno, uživao sam u svemu. I veselim se završetku ove avanture i početku sljedeće. A sljedeće će biti, a vidit ćemo još.